ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Uvaženi gledaoci, dobro vam jutro. Dobro jutro, Hercegovino. Gledate jutarnji program Herceg televizije. 8:33, mi po dobroj staroj navici ponovo smo i ovog četvrtka, 2. dana septembra, zajedno sa vama. Nadam se zaista da ste i ovog jutra uz nas. Donijet ćemo vam dosta korisnih, interesantnih, pozitivnih informacija kako iz istočne Hercegovine, tako i iz ostatka svijeta. Jutro se svježije jutro u našem gradu, nekako pravi jesenji dan i ovih dana. Jutro prema prvom mjerenju u 7 časova izmjereno je 17 stepeni, mada negdje subjektivni osjećaj nam govori da je i temperatura za koji stepen i niša. Za početak jutra da provjerimo kako nas za vrijeme očekuje danas do kraja dana. I dobro vam jutro još jednom. Danas tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost, popodne na jugu malo više oblaka. Dnevna temperatura u porastu pa će biti ugodno toplo. Vjetar do umjeren sjeverni i sjeverozapadni, popodne u planinama vjetrovito, a u većini predjela sa slabim vjetrom promjenljivog smjera. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 9 do 14, na planinama od 5. Najviša dnevna temperatura vazduha od 21 do 26, na sjeveru i jugu i stepen viša, a u planinama od 19 stepeni Celzijusa. Sutra ujutro pretežno vedro, ponegdje sa sumaglicom, u kotlinskim predjelima maglom, na jugozapadu i jugu malo više oblaka. Tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost, posebno na sjeveru, dok će na krajnjem zapadu, jugozapadu i jugu biti oblačnije. Prema večeri na oblačenje sa zapada i jugozapada. Biće još toplije u odnosu na prethodni dan. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 8 do 13, na jugu oko 15, na planinama od 5 stepeni Celzijusa. Najviša dnevna temperatura vazduha od 23 do 28, na sjeveru i jugu i stepen do 2 viša. Prema aktuelnim prognostičkim kartama, početak predstojeće sedmice obilježit će sunčano i suho vrijeme. Sredinom sedmice izgledno je nešto stabilnije i oblačnije vrijeme, uz vjerovatnoću za poslijepodnevne lokalne pljuskove. Temperatura vazduha neće se značajnije promijeniti, jutarnje će se kretati od 12 do 17, na jugu do 20, a najviše dnevne od 20 do 26, na jugu do 29 stepeni Celzijusa. Padavine, iako zakašnjele, za neke ratarske kulture kao kukuruz i soju, popravit će stanje vlage u tlu, što će uz povoljan temperaturni režim povoljno uticati na završne faze razvoja. Biometeorološka prognoza je povoljna. Uz duže sunčane intervale, opšta slika će većim dijelom dana biti ljepša u Hercegovini. U prijepodnevnim satima svježije i ugodnije, potom uz nešto izraženiji osjet sparine sa mjestimično povećanom oblačnosti, što bi moglo uzrokovati manje probleme osjetljivim osobama. Moguće su slabije meteopatske reakcije poput glavobolje, promjene raspoloženja i malaksalosti.
8:36, dobro vam jutro još jednom uvaženi gledaoci. Jutros, kao što rekoh, malo svježije jutro, ali to nije spriječilo našu ekipu da izvještavaju sa terena. Naša ekipa se nalazi pod Platanima, tamo je naša Ivana Mirdinja, ona će vam ovog četvrtka reći servisne informacije. Ivana ovog jutra razgovara i sa direktorom osnovne škole Vuk Karadžić sa gospodinom Aleksandrom Vukanovićem. Dobro jutro, Ivana, iz studija. Dobro jutro, Milice, tebi, dobro jutro svim našim gledaocima. Naša ekipa i ovog jutra nalazi se na gradskom trgu pod Platanima. Iako su u posljednjih par dana temperature u našem gradu znatno niže i prilično je hladnije, ovog jutra sunčano je i toplo, tako da je pogodno za jutarnju kafu i šetnju, tako da sve preporuke gledaocima da iskoriste ovo lijepo vrijeme. Sada ću da pročitam par servisnih informacija za naše gledaoce. Trenutna temperatura u našem gradu iznosi 17 stepeni Celzijusa. U hitnoj pomoći imali su 35 intervencija, od čega 22 na terenu i 13 u ambulanti. Snabdjevanje grada električnom energijom je uredno, snabdjevanje grada vodom je također uredno. Putni pravci u našoj regiji su svi prohodni, vatrogasci su imali 2 tehničke intervencije, gorila je trava i nisko rastinje. To bi bilo to što se tiče servisnih informacija. Juče je u Republici Srpskoj, pa i u našem gradu, bio prvi dan škole. Počela je nastava u svim trebinskim školama. Poslije duže pauze i časovi će trajati 45 minuta, kao što je to bilo i prije epidemije. O ovoj temi razgovarat ćemo sa gospodinom koji se trenutno nalazi pored mene, a njegovo ime je Aleksandar Vukanović, on je direktor osnovne škole Vuk Karadžić. Gospodine Vukanoviću, dobro jutro i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za Herceg televiziju. Dobro jutro vama i vašim gledaocima i hvala na pozivu. Gospodine Vukanoviću, nastave su ponovo počele 1. septembra, odnosno juče. Poslije duže pauze kompletirana su odjeljenja. Koliko prvačića je upisano u osnovnu školu Vuk Karadžić ove godine? Kod nas ove godine upisano 105 prvačića, znači matično i u područnoj školu Petrovom polju, tako da smo zadovoljni sa brojem učenika. Ove godine je nešto drugačija situacija. Đaci će morati da se prilagode epidemiološkoj situaciji i da poštuju određene mjere. Koje su to mjere i kako će đaci morati da se ponašaju u školama? Pa za nas je bilo najvažnije da se krene sa nastavom, da budu časovi 45 minuta, da su odjeljenja cijela, znači da učenici nisu podijeljeni u dvije grupe, što nam u mnogome olakšava sam proces nastave, olakšava i rad djeci, učenje i cijeli vaspitno-obrazovni proces. Mjere koje smo dobili u uputstvima i u preporukama i od strane ministarstva i Zavoda za javno zdravstvo su dosta blaže u odnosu na prošlu godinu jer je i situacija taka na terenu. Mi imamo instrukcije da pratimo stanje bukvalno iz dana u dan i ukoliko dođe do pogoršanja situacije morat ćemo da primjenjujemo i druge metode. Uglavnom spremni smo za sve oblike nastave koje budu. Ono što je osnovno jeste i dalje da učenici u nastavi bit će 45 minuta, ali u nižim razredima po mogućnosti će biti bez zaštitnih maski, odnosno učenici kod kojih nastavnici primijete i roditelji da imaju određene možda blage simptome ili neke prehlade da nose masku. Učenici od 6. do 9. je preporuka da nose maske, posebno kad odgovaraju na času. Nastavnici i drugo osoblje koje radi u školi potrebno da nose masku tokom cijelog boravka u školi. Također su učenici kad napuštaju učionicu iz bilo kog razloga, da li da dođu da uzmu neki materijal, da li da odu na mali ili veliki odmor, da odu do toaleta, ali negdje moraju da stalno koriste masku. Znači cijelo vrijeme kad su u holu, znači maska je obavezna. Po vašem mišljenju, kako će učenici to da prihvate i da li će moći tome da se prilagode? Pa, s obzirom da su ovo dosta blaže mjere nego one od prošle godine, mislim da nije teško da ovo učenici prihvate. Tu isto je tako i i dalje ostala na mjeri snaga od prošle godine da roditelji i druga lica ne mogu dolaziti u školu. U smislu informacija je nešto, već je zato predviđene sportske dvorane, znači naša sala pored škole bit će na adekvatan način pripremljena, to jest ona je već, da mogu se održati roditeljski sastanci, tako da oni ne bi dolazili u školu i boravili u školi, jer je veliki broj roditelja, znači u pitanju 800 učenika u našoj školi, to je 1600 roditelja koji bi došli bar jednom u školu i to se radi stvarno velikoj brojci ljudi i na taj način je spriječena ulazak velikog broja osoblja. Još jedno pitanje, u slučaju pogoršanja situacije, kakvi su vaši planovi?
Pa u slučaju da dođe do pogoršanja situacije, mi to pratimo i mi i ministarstvo i dobit ćemo određene preporuke, znači da li će to biti neki od modela od prošle godine da se pređe na grupni rad, odnosno da razred odjeljenja dijelimo dvije grupe ili će to biti online nastava. U svakom slučaju što god bude preporuka, mi smo spremni da počnemo. Naravno, računamo ako dođe do toga da će to biti kratkoročno, možda sedmicu, dvije, dok se situacija stabilizuje. Tako da se svi iskreno nadamo da ćemo cijelu školsku godinu provesti u 45 minuta. Hvala vam još jednom, gospodine Vukanoviću. Hvala i vama, prijatno. Bio je to Aleksandar Vukanović, a mi smo došli do kraja današnjeg uključenja. Vraćamo se nazad u studio. Milice. Hvala Ivana, hvala našoj ekipi sa terena. Lijepo vas je vidjeti pod platanima. Želim da i vi u ostatku dana svakako uživate. Zahvaljujemo se i našem gostu, gospodinu Aleksandru Vukanoviću, direktoru osnovne škole Vuk Karadžić, koji je izdvojio vrijeme za jutarnji program. Svakako mislim da su ovo jako korisne informacije za sve naše gledaoce, za sve mališane koji ovih dana, odnosno koji su juče, krenuli u školu. 8 časova 43 minuta je trenutno. Nastavljamo naše jutarnje druženje. U nastavku jutra saznaćemo kakva je situacija na putevima širom naše države i na graničnim prelazima. Ostanite uz nas. U jutarnjim časovima na dionicama u Kotlinama i uz riječne tokove vidljivost je mjestimično smanjena zbog magle. Na brojnim dionicama u toku su sanacioni radovi, pa apelujemo na vozače da voze oprezno i da poštuju saobraćajnu signalizaciju. Izdvajamo putne pravce Gradiška, Nova Topola, Šešlije, Johovac, Foča, Dva Dragovača, Ustiprača, Međeđa, Dobropolje, Miljevina, Kotor, Varoš, Obodnik, Jezero, Šipovo. Na dionici magistralnog puta Crkvina Modrića zbog radova na snazi je obustava saobraćaja i za vrijeme obustave saobraćaj je preusmjeren preko Gradačca. U Federaciji Bosne i Hercegovine na autoputu zbog radova na dionici Sarajevo-Sjever Podlugovi saobraćaj se odvija dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. Usporeno zbog radova saobraćaj se odvija i na putnim pravcima Srebrenik-Orašje i Stolac-Hutovo. Zbog radova u tunelu Crna Jara na putnom pravcu Konjic-Jablanica od 20 do 5 časova ujutru saobraćaj se odvija neizmjeničnim propuštanjem vozila. Što se tiče graničnih prelaza, jutros nema dužih čekanja pri prelasku granice. Iz Automoto Saveza Republike Srpske, Sanja Tomić. Eto, vidjeli smo kakva je situacija na putevima širom naše države, kakva je situacija na graničnim prelazima svim vozačima i mi želimo srećan put i bezbjednu vožnju. Nastavljamo naše jutarnje druženje, sumirat ćemo malo dešavanja od juče. Juče je bilo svečano u svim trebinjskim osnovnim školama, posebno naravno i svim osnovnim i srednjim školama. Povodom početka nove školske godine, gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić sa saradnicima posjetio je juče tri trebinjske osnovne škole i đacima prvacima poželio srećan početak školovanja. U Trebinju je ove godine upisano ukupno 302 učenika prvog razreda, a raduje što je sve veći broj trebinjske osnovne škole bilježe veći broj prvačića nego prošle godine. Školsko zvono zazvonilo je danas u svim trebinjskim osnovnim školama. Nakon duže pauze, školski čas ponovo traje 45 minuta. Ovo je poseban dan za đake prvake i njihove roditelje. Ono što posebno raduje jeste da je u sve tri trebinjske osnovne škole upisan veći broj prvačića nego prethodne godine, ukupno 302. Srećan početak školovanja uz prigodne poklone prvacima je poželio i gradonačelnik. Ja sam došla u školu da budem dobra učenica i da znam koliko je 1 plus 1. Došla sam u školu da budem dobar đak i da se zabavljam sa drugarima i da učimo. Puno drugara sam upoznala i želim da mi ova škola bude dobra u njoj. Da učim i da se družim s drugarima. Da li si ti naučila brojeve i slova do sada? Da li si upoznala neke drugare već u školi? Da, i neke su iz vrtića. Pa ispraćam danas svoju ćerku, đaka prvaka,
lijepi osjećaj, pogotovo što evo vidimo iće časovi 45 minuta i nadamo se da će ova školska godina biti proteći normalnim uslovima za rad sa djecom, da će djeca moći 45 minuta u časovi, da neće biti podijeljena u grupe, da će moći normalno učiti i nadam se da više neće biti ove online nastave koja je bila strašna pritisak za roditelje i za djecu. Strogo poštovanje epidemioloških mjera biće ključno kako bi đaci kraj polugodišta dočekali u školskim klupama, prilagođavajući se trenutnoj situaciji sa virusom korona, ali i gledajući dugoročno, u školi u Bregovima u toku je izgradnja učionice na otvorenom, čiji se završetak očekuje do kraja ovog mjeseca. Trenutna preporuka je da se što više časova održava na polju. Časova čak i fizičkog da se drže. Znači ova učionica će funkcionisati na taj način da će učitelj izvedu svoje odjeljenje, nastavnik može matematike, zašto svaki čas mora biti tabla i kreda, ne znam, jednačine, nejednačine, može to biti neki razgovor, može kroz usmeno, ali naročito to učionicu koristi učenici nižih razreda, to je prioritet, a naravno mogu i nastavnici predmetne nastave. Svi nastavnici tokom boravka u školi su obavezni da nose maske. Kod učenika koji su u nižim razredima, maska nije potrebna da se nosi osim na preporuku nastavnika ili roditelja ako uoči da su određeni problemi, dok učenici starijih razreda je preporuka da nose masku posebno kad odgovaraju. Za svaki izlazak učenika u hol škole, odlazak u WC ili bilo gdje drugo, moraju da nose maske. Od ove godine mogu i roditeljski sastanci u sportskim dvoranama, s tim ne treba da traju znači nešto dugo, 10-15 minuta samo za osnovne smjernice. Nadam se iskreno da evo nakon ove godine se više nećemo sa ovom pošasti susretati i da ćemo se vratiti u normalu. Malo je otežavajuća okolnost što moramo da nosimo maske, pogotovo prvačićima koji nisu prije bili obavezni. Ali isto tako nadamo se da će ovako ostati tokom čitave školske godine i da se prethodna školska godina nikada više neće ponoviti. Nizom projekata grad Trebinje i ove godine pružio podršku porodicama sa djecom. Grad Trebinje i ove godine nabavio znači određen broj svesaka za sve učenike da se, da kažem, podsjetimo i da znamo i himnu Republike Srpske, da znamo gdje pripadamo i da smo ponosni na naše đake. To nam je bitno. Isto tako i ove godine udžbenike za socijalno ugrožene kategorije po spisku dostavljenom od škola. Mi smo tu shodno našim mogućnostima da podržimo ono što je ministarstvo podržalo do petog razreda, mi nastavljamo od petog do devetog. Ovih dana znači raspisujemo poziv podrške djeci koja pohađaju školu u ruralnom području, djeci bez jednog ili oba roditelja, tako da bez obzira na situaciju koja je sigurno teška, finansijska, smatram da je to nama itekako važno. Nastava je danas počela i u trebinjskim srednjim školama. Jutro je pravo vrijeme i za listanje dnevne štampe. Vidjet ćemo šta ovog jutra pišu večernje novosti, Glas Srpske i Nezavisne novine. Počet ćemo od večernjih novosti koje danas na svojoj naslovnici ističu sljedeće naslove. Kraj sporazuma iz Bele kuće, Kurti počinje da lobira za nove pečate nezavisnosti. Od subote prekidaju primjenu dogovora i zahtijevaju prijem u međunarodne institucije. Beograd ima odgovor, najmanje 10 zemalja spremno da poništi priznanje. Stranica broj 3. Zatim na stranici broj 2 Vučić je kategoričan na Bledu pred liderima Evropske unije. Evropa se učaurila, tražimo svoj put. Stranica broj 4. Vjernici u Crnoj Gori spremaju doček opet litije za dobrodošlicu patrijarhu. Poruka Bećkovića i Onikiju, mitropoliju niko nikad ne može ubiti. Zatim na stranici broj 11. naslov Sjedinjene države uzalud traže izručenje. Hakeri iz Niša propali u zemlju. Ovo su naslovi večernjih novosti. Prelazimo na Glas Srpske. Glas Srpske ovog četvrtka, drugog dana septembra, donosi sljedeće naslove. Na stranici broj 2 o evropskom putu Bosne i Hercegovine pričali kao turisti. Dva člana predsjedništva bez odluke te institucije otišli u Sloveniju. Na stranici broj 3 svako potezanje vitalnog entitetskog interesa biće potvrđeno u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Dodik može da računa na podršku poslanika.
Zatim stranica broj 5 donosi i sljedeći naslov: Zajednička komisija uskoro za istim stolom, stavovi jasni. Srpskoj niko ne može zabraniti gradnju, buk bijele. Stranice broj 30 i 31 završen najluđi prelazni rok u istoriji evropskog fudbala. Najbogatiji potrošili 3 milijarde eura. Ovo su samo neki od naslova Glasa Srpske. Lagano prelazimo na nezavisne novine. Nezavisne novine kao svoju centralnu temu ističu na stranici broj 6, virus korona u Bosni i Hercegovini, 906 novih slučajeva, duplo više nego dan ranije. Skupovi, putovanja i malo vakcinisanih dižu broj oboljelih. Kao što rekoh, stranica broj 6. Zatim na stranicama broj 2 i 3 strateški forum na Bledu okupio najviše zvaničnike lidere Evropske unije. Budućnost Evropske unije je proširenje na Zapadni Balkan. Stranica broj 7 donosi naslov: Nova školska godina u većini škola počela po starom đačkom režimu. Đačka leđa konačno nose lakše torbe. Stranica broj 5 ističe odluka o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine, upitne plate više od 20.000 činovnika. I stranica broj 15 donosi sljedeći naslov: Cetinje, situacija se komplikuje uoči ustoličenja mitropolita Joanikija, Đukanovićev adut, vanredno stanje. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i sniženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Odaberi jedan od e-box paketa i očekujete akcijski popust uz gratis digitalnu televiziju za drugi TV uređaj. Vaš LT Kabel. Čuvam sebe, čuvam tebe. Vakcinišimo se. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamari, Smona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minoti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Dobro jutro još jednom, uvaženi gledaoci, nastavljamo nakon kratkih reklama sa našim jutarnjim druženjem. Dobro jutro i srdačan pozdrav svima vama koji ste se možda upravo baš sada pridružili. Donosimo vam lijepe informacije kako iz našeg grada, tako naravno iz ostatka Hercegovine, a na vama je da ostanete uz nas. Grad Trebinje stipendirat će Marka Šukovića, člana atletskog kluba Trebinje, koji je u Kraljevu ponio titulu balkanskog prvaka za mlađe juniore u skoku u vis. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić je rekao da je grad Trebinje odlučio da podrži mladog atletičara jer smatra da svi uspješni sportisti moraju dobiti vjetar u leđa. Član sam atletskog kluba Trebinje.
treniram atletiku već 7 godina, moja disciplina je skok u vis, tim se bavim, tome sam se posvetio. Moj najbolji rezultat je 2 m 11 cm, taj rezultat sam postigao na prethodnom takmičenju koje je bilo u Kraljevu, to je bilo balkansko prvenstvo za mlađe juniore. Osvojio sam prvo mjesto, prezadovoljan sam, to je bilo jedno takmičenje u kojem je bilo mnogo dobrih takmičara. Zadovoljan sam svojim rezultatom i svojim plasmanom. Sljedeće takmičenje je u ovaj kup koji se održava u Trebinju, tu ću nastupati i posle toga slijede pripreme za zimsku sezonu. Od grada sam dobio stipendiju, to mi puno znači i postiče me da neke nove rezultate bolje pravim i da znam da ljudi cijene moj trud i moj rad i nadam se da ću to opravdati. U posljednje vrijeme grad Trebinje izdvaja značajna sredstva u sport. Znate sami da prvi put do sada imamo zvanično 7 premijer ligaša, to je najbolji rezultat do sada kada je u pitanju sporta, ali tu ne smijemo stati. Upravo se nadam da će u narednom periodu da se zadrži sve ovo trenutno što se plasiralo u premijer ligu, ali isto tako i oni klubovi koji nisu da se u narednom periodu plasiraju. Sigurno da to iziskuje i značajno veća sredstva, ali smo opredjeljenja da nam se djeca bave sportom, a ne da su po ulici na telefonima, jer upravo sport odvraće od tih nekih, da kažem, pošasti koje ne idu u prilog niti jednoj zdravoj porodici. Evo, iskreno danas smo, da kažem, sa oduševljenjem primili našeg sugrađanina ne prvi put, nego upravo svaki put kada napravi neki dobar rezultat. Sad je u pitanju balkansko prvenstvo i upravo grad je odlučio da pruži punu podršku ne samo, kažem, opet gospodinu Šunkoviću, nego svim ostalim sportistima koji su uspješni i nadam se upravo, kao što je rekao, u narednom periodu da ćemo uspjeti na neki način zajedno sa trenerom, sa klubom, da Marko postigne još bolje rezultate i da dospije olimpijske igre, što je cilj, kao što je rekao, svakog sportiste. Imaće punu podršku grada i upravo u narednom periodu sve što bude trebalo, mi smo tu u skladu sa mogućnostima da rasporedimo i da ravnomjerno rasporedimo na sve one, naročito koji su uspješni. Sinoć je u Kulturnom centru Trebinje organizovana izložba Instaliranje spokoja. Autor izložbe je Radoslav Tadić, a mi vam prenosimo djelić atmosfere sa sinoćne izložbe. Ovo je izložba koju sam premireno predstavio 2020. godine. Evo, sad sam poželio da se ova izložba predstavi trebinskoj publici u ovom sjajnom prostoru. U stvari, negdje sam već imao na umu kad sam stvarao ovu izložbu da to bude u onom prostoru u Banja Luci, u Kamenoj kući i u ovom prostoru kasnije. Kontaktirao sam upravo i evo, saradnja je bila odlično, nadam se na obostrano zadovoljstvo. Šta je tema izložbe, o čemu se radi? Izložbu sam naslovio Instaliranje spokoja. Instaliranje je zato što su pitanje slikarske instalacije. Instaliranje kao sveprisutan termin našoj svakodnevnici, a spokoj je u stvari ono što je tema izložbe, jer izložba se bazira na 5 cjelina kojima sam ja u stvari htio posmatrača negdje da stavim u centar te instalacije, koja negdje zrači mirom, spokojem, harmonijom. To je, jer mislim da je to ono što savremenom čovjeku najviše nedostaje. Radoslav Tadić je već izlagao u Trebinju u muzeju Hercegovine prije par godina zajedno sa Slobodanom Vidovićem. Tad su se predstavili radovima koji su bili jedna vrsta, da kažem, zajedničke koncepcije koja je prezentovana, bazirajući se prije svega na bojenim plohama. Vidović sa enformelom i nekom vrstom fakture u boji, malo radikalnijim onako pristupu kada se radi slikarstvu, a Tadić je išao ka jednoj subtilnijoj varijanti, prije svega tražeći neku vrstu elemenata koji su svakodnevno i upotrebi, objekata koji su svakodnevno i upotrebi i primjenjujući ili mijenjajući njihov kontekst na taj način da ih je postavljao u galerijski prostor, dao im jednu vrstu novog značenja, tretirajući kao umjetničko djelo.
Sada je naravno sve to postavljeno kao jedna vrsta pitanja, da li običan predmet koji je svakodnevno upotrebi kroz bojene plohe i mijenjajući kontekst može da funkcioniše kao umjetničko djelo. Drugi dio opusa je jedna vrsta klasičnijeg pristupa, klasičnijeg slikarstva koji je vezan za neku vrstu zapisa unutrašnjeg nekog života Tadića putem bojenih nanosa koji su dati i ulazu na jednoj vrsti fakture boje i u nekom smislu mislim da je on gledao da objedini različite pristupe, različite medije i da se iskaže kroz različite likovne jezike. Večeras imate i jednu vrstu onako rariteta za Trebinje, pa smo vidjeli ono travu ili busanje trave koje je ponovo postavljeno u nekoj zelenoj boji gdje on sad jednu prirodnu materiju, prirodnu tvar tretira kroz umjetničko djelo postavljajući u kontekst galerije i na taj način se poigrava sa različitim predmetima, različitim likovnim jezicima govoreći ponovo svojim, samo svojim jezikom, ali kroz različite materijale. Pričom sada idemo malo do Prijedora. Naime, na Prijedorskom aerodromu Urije zatvoren je 16. Blanik Kup Prijedor 2021. na kojem je učestvovalo 12 ekipa pilota iz Slovenije, Sjeverne Makedonije, Crne Gore, Srbije i Bosne i Hercegovine. Gledamo prilog kolega sa K3 televizije. Član aerokluba Jurika Bovec, Jure Kavšek, pobjednik je ovogodišnjeg 16. po redu Blani Kupa u pojedinačnom plasmanu otvorene konkurencije. Ljubiša Ramanda, član aerokluba Prijedor, pobjednik konkurencije Republike Srpske, a Ibrahim Topić, član aerokluba Bihać u konkurenciji Bosne i Hercegovine. Za ovo moram da kažem, ja nisam prvi put ovdje, ja mislim da sam 7-8 godina već ovdje. Bistvo je družine te stvari i potencijal, onaj potencijal koji je ovdje dolazi kod mene u Alpama, to je bistvo, da se nauče i letenje nešto drugo, sistem letenje je drugački u tome. Direktor Blani Kupa Ljubiša Armada istakao je da je na ovogodišnjem takmičenju učestvovalo 40 pilota članova sa 12 ekipa iz aeroklubova regiona. Najbolji su pobjedili, ali na piste su bili svi pobjednici jer je bilo loše vrijeme. Vrijeme je bilo, što kažu, vrlo kritično. Imali smo jedan slobodan moment od nekih 2,5 do 3 sata. Iskoristili smo ga da ovo takmičenje privedemo kraju. Hvala i što kaže i na nebesima gore što su nam omogućili da ovo privedemo kraju. Najbolji su pobjedili, ovdje u stvari ja sam rekao kad se takmičenje samo završilo gore na pisti da su svi pobjedili, da smo svi junaci i da smo ovo naše druženje uspješno završili, a evo sad kreće naravno sa naša ceremonija, ona što kaže druženje, upoznavanje. Gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović je zatvorio 16. Blani Kup. Riječima da je na ovom takmičenju, imajući u vidu uslove, pobjedila energija učesnika. Vidimo danas su bili jako teški uslovi za održavanje ovog 16. tradicionalnog Blani Kupa, ali je volja i želja i energija ovih ljudi pobjedila i evo danas uspješno to završili bez ikakvih problema. Uručivanju nagrade i pehara najboljim prisustvovala je ministar trgovine i turizma Republike Srpske Suzana Gašić. U današnjem lošem vremenu ljudi su sa svih strana, kao što su i planirali, došli da podrže i da učestvuju na ovom 16. Blani Kupu, što je zaista lijepo vidjeti i tolika snaga i volja da se dođe. Nije mala stvar jer 16. put se okupiti u Prijedoru je veoma značajan događaj prije svega za grad Prijedor, za regiju i za Republiku Srpsku i zaista je veliko zadovoljstvo biti večeras ovdje, vidjeti ljude koji su puni volje i želje da svojim učešćem u ovakvim kupovima i dalje održe ovaj sport i pokažu ono najbolje što imamo pokazati. Organizator 16. Blani Kupa i ove godine bio je Aeroklub Prijedor, a pokrovitelj Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske i grad Prijedor.
Nakon informacija iz Prijedora donosimo vam malo informacija iz Nevesinja. Naime, u porodilištu bolnice Nevesinje juče je za 4 sata rođene su 4 djevojčice. Svakako, ovo su mnogi juče iskomentarisali i rekli da je ovo slika dana i vjerujem da je ova slika obradovala i uljepšala prvi dan septembra mnogima. Inače, danas u Republici Srpskoj, odnosno u protekla 24 časa, rođeno je 25 beba. Najviše beba rođeno je u Banja Luci 8. U Nevesinju i Bijeljini rođene su po 4 bebe. U Doboju su rođene 3 bebe, a po 2 su rođene u Foči i Prijedoru. Po 1 beba rođena je u Zvorniku i istočnom Sarajevu. Ovo su svakako najljepše informacije koje možemo sa vama da podijelimo ovog jutra, ovog četvrtka. Naravno, želimo im, ovim svim bebicama, želimo im dobrodošlicu na ovaj svijet, roditeljima čestitamo. Trenutno je 9:12. Ono što ću vam još reći jeste da prema prvom mjerenju u Bileći jutros izmjereno je 14 stepeni, u Nevesinju 13 stepeni, Gacku 12 i na Čemernu jutros najsvježije kao i inače ovih prethodnih dana izmjereno je 9 stepeni Celzijusa. Ovo su informacije kakva je temperatura vazduha bila tačno u 7 časova, a mi u nastavku jutra vam donosimo informacije koja su slobodna radna mjesta u Hercegovini. Ostanite uz nas. Firma Promo Plus South East je firma sa sjedištem u Sarajevu čija je djelatnost unapređenje prodaje robe široke potrošnje u Bosni i Hercegovini. Usled razvoja kompanije i u cilju daljeg uspješnog poslovanja planiramo da angažujemo najbolje kandidata na poziciji unapređivač i to za sljedeće regije: Sarajevo, Mostar, Zapadna Hercegovina, Banja Luka, Tuzla, Srebrenik, Lukavac, Gradačac, Bijeljina, Brčko, Janja. Oglas ostaje otvoren do 31. avgusta tekuće godine i prijave možete poslati putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 6. Datum objave 4. avgust. Privredno društvo X Express Banja Luka, koje obavlja djelatnost pružanja usluga iz oblasti transporta, poštanskih i kurirskih usluga, raspisuje konkurs za radno mjesto kurir. Molimo sve zainteresovane da pošalju svoje prijave. Oglas ostaje otvoren 30 dana od dana objave. Sve vaše prijave sa CV-em i propratnim pismom šaljite putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacije: Sarajevo, Mostar, Bihać. Broj izvršilaca 5. Datum objave 3. avgust. Merkator BH d.o.o. Sarajevo. Ukoliko želite da postanete dio našeg uspješnog tima, a imate radno iskustvo u trgovini, prijavite se na konkurs za radno mjesto prodavač u našim poslovnicama Merkator Sarajevo, Mostar, Travnik, Tuzla, Zenica, Cazin, Brčko, Banja Luka, Žepče, Visoko. Detaljnu biografiju sa navedenim radnim mjestom za koje konkurišete i brojem telefona za kontakt dostavite putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 10, datum objave 4. avgust, oglas ostaje otvoren do 3. septembra. Kalea d.o.o. raspisuje konkurs za projektanta trgovca u salonu namještaja Kalea. Sarajevo, Mostar, Vitez, Bihać, Jelah, Bijeljina i Banja Luka. Mogućnost ostvarivanja dodatne zarade, plata plus stimulacije za ostvarenu prodaju. Zainteresovani kandidati, motivacijono pismo, CV mogu poslati putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 7, trajanje oglasa do 3. septembra. Konzum d.o.o. u cilju jačanja našeg tima u Sarajevu pozivamo vas da nam se pridružite i prijavite na poziciju prodavač više izvršilaca. Vašu prijavu možete predati lično u prodavnici ili izvršiti prijavu putem opcije Prijavi se na oglas. Lokacije: Žepče, Neum, Prijedor, Sarajevo, Banja Luka, Travnik i Mostar. Broj izvršilaca 14. Oglas ostaje otvoren do 21. avgusta. Kalea d.o.o. 3D modelator namještaja. Salon namještaja Kalea Sarajevo, Mostar, Vitez, Bihać, Jelah, Bijeljina i Banja Luka. Zainteresovani kandidati CV mogu poslati putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 7. Oglas ostaje otvoren do 3. septembra.
Glijes 581 d.o. McDonald's Sarajevo zapošljava na poziciji ugostiteljski radnici. Ukoliko želite da postanete dio našeg tima, dostavite vašu prijavu sa biografijom i kontakt telefonom putem opcije prijavi se na oglas. Lokacije Sarajevo Mostar, broj izvršilaca 20. Oglas ostaje otvoren do 3. septembra. Kompanija Smith General Tools raspisuje konkurs za sljedeću radnu poziciju. Prodajni predstavnike za krajnje korisnike. Potreban jedan izvršilac za područje cijele Bosne i Hercegovine. Prijave uz priloženu biografiju i motivacijno pismo dostavite putem opcije prijavi se na oglas. Oglas ostaje otvoren do 20. avgusta. Za našeg klijenta inostranu kompaniju koja se bavi proizvodnjom preciznih dijelova od metala, keramike i plastike na svjetskom nivou, tražimo motivisane i ambiciozne kandidate, inženjeri u proizvodnji, Konjic, Bosna i Hercegovina. Ako ste zainteresovani za poziciju inženjeri u proizvodnji Konjic i ispunjavate tražene uslove, molimo da pošaljete CV putem opcije prijavi se na oglas sa naznakom prijava za posao inženjeri u proizvodnji Konjic. Oglas ostaje otvoren 30 dana od datuma objave. Oglas ističe 29. avgusta. TN Bosnija Konjic, pozicija CNC operator, broj izvršilaca 2, period ugovor o radu na određeno vrijeme. Pozicija mašinski inženjer, diplomirani mašinski inženjer, pozicija 1, 2 izvršioca, mašinski inženjer u procesu proizvodnje. Pozicija 2, 1 izvršilac, mašinski inženjer u odjeljenju kontrole i upravljanje kvalitetom. Pozicija 3, 1 izvršilac, inženjer elektrotehnike, inženjer u odjeljenju tehnologije i održavanja procesa. Prijava sa naznakom prijava za konkurs radno mjesto slati na adresu TN Bosnija DOO Konjic, Hadžića polje BB 88400 Konjic, odjeljenje ljudskih resursa putem pošte ili lično dostaviti na protokolu prostorije društva ili putem opcije prijavi se na oglas. Konkurs ostaje otvoren do 2. septembra. Na portalu herceg.tv možete čitati jednu zaista lijepu priču o uspješnoj mladoj Ivani Ninković koja je rođena 15. decembra 1995. godine, a sa 16. godina nastupila je na olimpijskim igrama u Londonu 2012. godine. Plivala je u disciplini 100 metara prsno i pobjedila u najslabijoj grupi, ali to je bilo nedovoljno za plasman u polufinale. Te godine je proglašena i za najbolju sportistkinju Bosne i Hercegovine. Životni put ju je kasnije odveo u SAD na školovanje. Njenu životnu priču, kao i to kakvi su njeni planovi za budućnost, možete čitati, kao što rekoh, na našem portalu herceg.tv. Evo malo informacija i za sve ljubitelje sporta, za sve ljubitelje ženskog rukometa. Naime, rukometašice Leotara pobijedile su sinoć u Trebinju ekipu ženskog rukometnog kluba Nikšić rezultatom 27-26, poluvrijeme 12-14. U prijateljskoj utakmici u okviru priprema za početak šampionata u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Rukometašice Leotara su u prvoj pripremnoj utakmici uoči početka šampionata u Premijer ženskoj rukometnoj ligi BiH sinoć u Trebinju pobjedili crnogorskog ligaša ekipu Nikšića rezultatom 27-26, poluvrijeme 12-14. Bila je to na trenutke izuzetno kvalitetna utakmica, skoro pa prava prvenstvena kod ekipe Leotara. Najbolje su bile Anđela Anđušić sa 8 golova, a zapažen učinak imale su Marija Kovačević sa 7, Tanja Ratković je ubacila 4 gola, Sara Jehdić 6, a Sara Gaćina 2. Kod gošći, bolja od ostalih, je bila sjajna Jelena Vujisić sa 11 golova i ona je možda ponajbolji igrač i utakmice. A mi smo došli na parket, razgovarali sa trenerima i saznali kakva je situacija u Leotaru, ali i kakva je situacija u Nikšiću. Vrlo interesantna i uzbudljiva, skoro pa prava prvenstvena utakmica između Leotara i Nikšića. Gubili ste tokom čitave utakmice, ali evo na kraju ipak pobjeda. No ove utakmice služe upravo da se vidi gdje se stiglo i dokle se stiglo i kako to sve izgleda. Pa Zdravko, kako to izgleda sada, nekih 15 dana uoči početka? Pred nastupajuću sezonu, ovo nam je prvi kontrolni susret od onih koji u nizu u narednom planiramo da odradimo.
zadovoljan sam pristupom prije svega naših igrača, iako smo igrali u jednom kratkom rosteru sa malim brojem izmjena, djevojke su dale sve od sebe, zadržale su koncentraciju do kraja susreta i rezultat i smo na kraju uspjeli da dobijemo tu utakmicu, iako nam nije to bilo u prvom cilju. U prvom planu je bilo da probamo djevojke na određenim pozicijama kako idu, lagano uigravanja, neka polaze, neke u igri i slično. Meč protiv Iliđe, dakle za nekih 15 dana ako se ne varam, ali prije toga čini mi ste mogli doći do nekih pojačanja u ekipi? Pa očekujemo pojačanje, prvenstveno dolaze nam Kopić i Grbovički, dva vanjska igrača iz Doboja, jedan ljevak, tako da ćemo malo da popravimo i ovu desnu stranu. Na tom mjestu očekujemo u oktobru, nadamo se našu Sikmičku da će se oporaviti i polako da popnu. Još nismo završili razgovore sa nekim domaćim igračicama, da vidimo šta će se tu desiti. Očekujemo povratak prvog golmana koja je odsutna zbog povrede, Anđele Kovač. Nadamo se da će ova ekipa da spremno dočeka otvaranje Premijer lige i da ugostimo i Liđu onako na način kako mi to želimo. To znači pobjeda? Pa nadamo se pobjedi u prvom kolu. Opstanak je čini se cilj? Opstanak je primarni cilj. To je inače cilj svake ekipe koja, da kažem, koja je novajlija u Premijer ligi, iako smo na neki način stari i novi član. Božda Đukanović, trener ženskog rukometnog kluba Nikšić, vrlo interesantna, kvalitetna utakmica. No dobro, ove utakmice su u svakom slučaju nešto što vam može pokazati u kom pravcu idete, pa u kom pravcu ide Nikšić. Naravno, ovo su pripremne utakmice koje je najmanje bitan rezultat. Bitno je da uklopimo ekipu što bolje. Imamo dosta novih igračica, tako da smo rotirali non stop igračice, probali na raznim pozicijama kako ćemo da izaberemo neki u skorije vrijeme idealnu tu neku postavu, što bi nam donijelo bolji rezultat u našoj prvoj ligi u Crne Gore. Utakmica, vidjeli ste samo što je bilo mnogo interesantno, bila je borbena od prvog do zadnjeg minuta, vidjeli ste preokret posljednja dva minuta što je još diglo veću draž utakmice, vidjeli ste po djevojkama iz Leotara kako su slavile, čestitaju na pobjedi, pred nama je dug put ka prvenstvu i uigravanju čitavih tima. Ženski rukomet je možda i najpopularniji ženski sport u Crnoj Gori. Kako tu, kako na toj rukometnoj mapi stoji Nikšić? Pa Nikšić na toj mapi stoji veoma dobro. Evo, od 1962. konstantno 42 godine bez prestanka radi uz rukometni klub Budućnost najstarije u Crnoj Gori. Imamo najveću tu bazu te djece u Crnoj Gori, podmlatka. Iznjedrili smo dosta talenata, tako da naša pozicija je visoka za sad u rukometu. A kakve su ambicije u novom šampionatu, Budućnost, je li tako neprikosnovena? Naravno, Budućnost je neprikosnovena, mislim, svi klubovi zajedno u Crnoj Gori ne mogu se upoređivati ni po budžetu, ni po igračkom kadru sa njima. Nama je da stvaramo igrače i da pružimo što bolji otpor Budućnosti, pa vidjet ćemo. Za kraj ove žensko-rukometne priče, recimo još da rukometašice Leotara u prvom kolu polovinom septembra u Premijer ligi BiH, u koju se vraćaju nakon nekoliko sezona, u Trebinju će ugostiti ekipu Iliđe. Uvaženi gledaoci, došli smo do kraja našeg današnjeg druženja, toliko za ovaj četvrtak, toliko za drugi dan septembra. Svakako vaše ideje, sugestije, prijedloge možete nam slati na e-mail adresu jutro@hercegrtv.com. Očekujemo vaše neke prijedloge, sugestije, ideje. Bilo je lijepo družiti se sa vama i danas. Novo druženje zakazujemo vam od sutra od 8:30. Prijatno! U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca.
Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i stiženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Trebaš novi televizor, laptop ili tablet? Izaberi jedan od super uređaja i plaćaj na 24 rate. Vaš Elta Kabel.